Od dva debitanta, domaćin Smederevo 1953 je bio bolji rival od Inđijskog železničara. Domaćin je vodio velikom većinom ove utakmice, a prednost je često bila od 10 poena razlike. Prvu deonicu Smederevci dobijaju sa 24 prema 23, a drugu ubedljivije 25 prema 17. U trećoj četvrtini gost se budi i dobija taj deo sa 19 prema 14. To je bilo sve, ispostavilo se od gosta, gdje su domaći košakaši zadnji deo utakmice dobili sa 30 prema 19. Na kraju utakmice je bilo Smederevo 1953, Železničar 93-78. Trener Ivan Smiljanić sa vremenske distance ovako vidi meč u Smederevu. Naša igra je obilovala usponima i padovima. Imali smo dosta propusta u fazi odbrane. U prvom poluvremenu smo primili 49 koševa. Slabo smo zagrađivali koš i loše skakali. Domaćin nas je naskakao sa 10 skokova više i mislim da je tu i ostvario određenu dominaciju. Iako smo dali 11 trojki, loše smo realizovali šut za 2 poena. Iz samog reketa ispod table smo imali loš procenat šuta, što se na kraju odrazilo time da smo izgubili utakmicu. Sličnog mišljenja je i kapiten tima Vladimir Jojić. Imali smo svoju šansu u jednom periodu utakmice, nismo bili dovoljno koncentrisani, nismo iskoristili i 15 razlike nije realan rezultat te utakmice. Pred zeleno-belim košakašima su nove obaveze u vidu Zrenjaninskog Proletera. Tim Proletera je kao i Železničar startovao porazom, ali kao domaćin. Od njih je bila bolja Novosadska Vojvodina. O očekivanjima pred utakmicu trener Smiljanić ističe. Dočekujemo ekipu Proletera iz Zrenjanina, nekadašnjeg prvaka Jugoslavije, jednu dosta kvalitetnu i dobro organizovanu ekipu koja ove godine ima ambicije, zaista ima ambicije da uđu u Superligu. Sigurno nas očekuje jedna dobra utakmica. Ovom prilikom pozivam zaista publiku da dođe u što većem broju da nam pomogne. Kapiten tima Jojić se nada i podršci publike. Ja se nadam da će ljudi doći da nas prate. Mislim da je ovo magnet za sve, prva liga, igraće se dobra košarka, vrhunska, znači ovo je najbolja košarka u Srbiji, tako da će imati šta da vide, tako da ih pozivam sada ovom prilikom da dođu u što većem broju da nam pomognu da ostvarimo prvu pobedu. Posljednje pojačanje u timu Miloš Bojović očekuje svoj debi. O Zrenjaninima ima visoko mišljenje. To je isto jedna dobra, iskusna ekipa, tako da očekujem da će biti teško, zato što oni znaju da su već igrači koji već i dosta dug period igraju u našu prvu ligu, igrali su u inostranstvu, tako da nadam se da možemo da ih pobedimo, ali siguran sam da će biti teško.